Vijesti radija Astra. Predsjednica Kosova Tifete Jahjaga kazala je da Srbija treba da pomogne integraciju sjevera u kosovske institucije, da prestane sa finansiranjem tamošnjih ilegalnih struktura, sprovede sporazume postignute u Briselu. Jahjaga je to kazala u razgovoru sa visokim komesarom OEBS-a za nacionalne manjine Knutom Volebekom. Sa Volebekom je osim o sjeveru Kosova i dijalogu između Beograda i Prištine razgovarala i o euroatlantskim integracijama Kosova. Jahjaga se zahvalila OEBS-u na podršku koja ta organizacija pruža kosovskim institucijama. Govoreći o pravima zajednice, istakla je da su ona u skladu sa najvišim međunarodnim standardima i zagarantovana Ustavom i zakonima Kosova. Posvećeni smo pomaganju zajednici i opštinama na sjeveru Kosova da se integrišu u kosovski institucionalni život kako bi, kao i druge zajednice na Kosovu, iskoristile te integracije, kazala je Jahjaga. Ona je naglasila da Srbija mora da pomogne tom procesu prestankom finansiranja ilegalnih paralelnih struktura u tim opštinama, kao i sprovođenjem postignutih sporazuma u dijalogu Kosova i Srbije. U nastojanju da ispune svoje obaveze i kriterijume koje zahteva Evropska unija, kosovske institucije su posvećene stvaranju uslova za ravnopravan tretman svih zajednica i u tom kontekstu podrže i olakšavaju proces povratka za sve one koji su napustili Kosovo, dodala je na kraju Jahjaga. Premijer Kosova Hašim Tači i premijer Srbije Ivica Dačić razgovarat će u srijedu u Briselu. Na sastanku će najvjerojatnije biti riječi o integrisanom upravljanju prelazima, sprovođenju postignutih dogovora i garancijama za srpsku kulturu i vjerske baštine. Nastavak dijaloga Prištine i Beograda održat će se u srijedu u Briselu, gdje će premijer Kosova Hašim Tači i predsjednik vlade Srbije Ivica Dačić na radnoj večeri sa visokom predstavnicom Evropske unije Catherine Ashton razmotriti najvažnije teme koje vode daljem napretku u dijalogu. To su agenciji Beta potvrdili evropski diplomatski izvori u Briselu, koji su istakli da će se najvjerovatnije ključni razgovori voditi oko integrisanom upravljanju prelazima, sprovođenju postignutih dogovora i garancijama za srpsku kulturu i vjersku baštinu. Srpski premijer Dačić u Briselu bi prema ovim izvorima trebalo da doputuje u srijedu popodne. Dačić i Tači trebalo bi najprije odvojeno da se sastanu sa visokom predstavnicom Ashton, posle čega je planiran zajednički trojni sastanak na radnoj večeri. Prvi sastanak Dačića i Tačija uz posredovanje Catherine Ashton 19. oktobra u Briselu i Evropske unije i SAD-a su pozdravile kao pozitivan korak u pravcu normalizacije odnosa Beograda i Prištine, što je za Srbiju jedan od ključnih uslova za dalje napredovanje ka Evropskoj uniji. Američka državna sekretarka Hillary Clinton i visoka predstavnica Evropske unije Catherine Ashton prošle nedelje su o nastavku dijaloga zajedno razgovarale sa zvaničnicima u Beogradu, a potom i Prištini. O pripremama za nastavak dijaloga sa zvaničnicima u Beogradu prošle nedelje je razgovarao i direktor Direktorijata za proširenje i Evropske unije Stefano Sanino. Komandant KFOR-a, njemački general Volker Hallbauer, ocenio je da opšte stanje na Kosovu mirno i stabilno, ali da treba imati u vidu da je situacija na sjeveru Kosova mirna, mada krhka. Hallbauer je u intervjuu za jučerašnje izdanje lista Aktuel nemačkog Bundeswehra rekao da se normalizacija i situacija na prelazima na sjeveru Kosova, Brnjak i Jarinje, kapijama 1 i 31, a da su alternativni prelazi koji su postojali sa Srbijom zatvoreni i kontroliše ih KFOR. On je međutim dodao da atmosferu na sjeveru Kosova i dalje karakteriše visok stepen napetosti. Kada se razgovara sa ljudima tamo, osjeća se da postoji veliki stepen napetosti koji u svakom trenutku mogu da se pretvore u akciju sa dometom koji seže od običnih demonstracija kakve poznajemo u Njemačkoj sve do nastalih akcija većih razmjera pa i zaseda kakvu smo 7. septembra imali protiv jedne patrole EULEX policije, rekao je Hallbauer. Upitan kakav je utisak stekao u razgovoru sa Srbijom na sjeveru Kosova, Hallbauer je rekao da je razgovor sa gotovo svim grupacijama koji utiču na formiranje njihove politike, pa tako nedavno i sa Srbima koji čuvaju blokadu na mostu u Sjevernoj Mitrovici. Stav tih ljudi je jasan, a iskazan u rečima nikad nećemo odustati, Kosovo ostaje Srbija, rekao je njemački general. To je izuzetno tvrdokoran stav koji dolazi od izražaja na tom mostu, ali vjerujem da većina ljudi na sjeveru naprosto želi da živi svoj život u okruženju koji nudi blagostanje i normalne uslove za život, rekao je Hallbauer. On je dodao da su političari dvije strane sada ušli u jedan proces koji budi nadu i pruža osnovane izglede da se ubrzo
dođe do napretka. Upitan za planove njemačko-austrijskog bataljona KFOR-a koji je stacioniran na sjeveru Kosova, Halbauer je rekao da se analizira kako trenutna situacija utiče na buduće zadatke bataljona i da bi, ako stanje ostane mirno i stabilno, angažovan te jedinice na sjeveru Kosova mogao da postane suvišan. Prema posljednjim podacima istraživanja UNDP-a, građani Kosova koji trenutno žive su najnezadovoljniji ekonomskom situacijom. Kao najveći problem navode nezaposlenost, siromaštvo i korupciju. Napredak je vidljiv u oblasti bezbjedonosne situacije. Projekat menadžer UNDP-a Adle Hetemi, predstavljajući rezultate najnovijeg istraživanja Javni puls u periodu od aprila do oktobra 2012. godine, kazao je da većina ispitanika odgovornost za ekonomsku situaciju na Kosovu prepisuje vladi Kosova, a ne međunarodnim institucijama kao što je to bio slučaj ranije. Ekonomskom situacijom na Kosovu je nezadovoljno čak 75 ispitanika. Prema istraživanjima, nezaposlenost i siromaštvo i dalje ostaju najveći problem građana Kosova. 42% građana smatra da je nezaposlenost najveći problem, dodatnih 20% kaže da je siromaštvo, a ostalih ispitanika 10% vjeruje da je porast cijena najveći problem građana. Na postavljeno pitanje da li je moguće da dobijete zapošljenje u javnim službama na osnovu stručne spreme, većina ispitanika smatra da je to nemoguće jer se sve zasniva i na stranačkim linijama ili porodičnim vezama, kazao je Hetemi. Hetemi dodaje da je procenat građana koji smatraju da je korupcija prisutna u raznim institucijama je povećan u odnosu na april 2012. godine. 54% ispitanika građana smatraju da je Kosovska elektroenergetska korporacija KEK najkorumpirana institucija na Kosovu, zatim slede zdravstvene usluge i carine. Govoreći o bezbednosnoj situaciji na Kosovu, Hetemi je kazao da je u toj oblasti postoji vidljiv napredak u odnosu na prethodne izvještaje. Što se tiče pokazatelja bezbednosti na ulici, postoji pozitivan napredak. Osjećaj bezbednosti je povećan u odnosu na april, kada je iznosio 65%, a u oktobru ove godine ta cifra je povećana na 84%, kazao je on. Predstavljeni rezultati su urađeni na osnovu ankete javnog mnjenja koji obuhvata 1400 građana Kosova starijih od 18 godina. Misija EULEX nije uspjela na Kosovu, piše Spiegel, prenoseći svedočenja jednog njemačkog policajca koji je tamo proveo 10 godina. Misija EULEX-a koštala je više od milijardu eura. Razmjer organizovanog kriminala i korupcije su ostale velike. Pravosuđe je neefikasno i pod uticajem politike. Jedan njemački policajac koji je već godinama dobro upoznat sa situacijom na Kosovu potvrdio je da je taj izvještaj iz sopstvenog iskustva. U članku taj policajac prenosi da je na Kosovu već 10 godina, te da se za to vrijeme nije postiglo gotovo ništa, a da je najviše razočaran u policiju. Tamo su kolege i pored višegodišnje intenzivne obuke i opreme koje odgovaraju evropskim standardima više zainteresovana za rad na radarskim kontrolama nego na suzbijanju kriminala. To je udobnije i ne zahteva kretanje. Nivo korupcije i kriminala ostaje visok. Njemački policajac dalje piše da se i onako ne može stići do velikih zločinaca. To prema njegovim riječima sprečavaju tradicionalne klanovske strukture, stare veze bivše Kosovske oslobodilačke armije UČK, iz koje su regrutovani mnogi policajci. Od njih se ne može očekivati da vode istragu protiv svojih bivših komandanata koji su se obogatili trgovinom drogom, piše policajac koji je želeo da ostane anoniman. Jasno je samo jedno, Kosovo se nalazi u rukama organizovanog kriminala. Treba samo pogledati koliko je novih benzinskih pumpi i tržnih centara gde niko ne kupuje. Tu se nameće sumnja da to služi pre svega pranju novca. U tekstu se iznosi i navodi o tome kako pravosuđe ne funkcioniše, sve je stalo pod naznakama čuo sam, rečeno mi je ili nameće se utisak, bilo da se radi o navodima da je jedan ratni zločinac osuđen na 15 godina zatvora, viđen na ručku sa jednim od najviših kosovskih političara. Iznosi da je krvna osveta deo kosovske kulture te da su stare strukture i dalje jake, a državne institucije slabe, ali niko od odgovornih iz EULEX-a ne javlja istinu u Briselu. Šalju ulepšane izvještaje što možda i moraju da rade da bi zadržali svoj posao u inostranoj misiji, ali to neće pomoći Kosovu, piše Spiegel, izjave jednog policajca koji je bio 10 godina na Kosovu.
Danas nas očekuje pretežno oblačno sa kišom povremeno pre podne, a dok se posle podne predviđa razvedravanje i prestanak padavine. Vetar povremeno jak u brdsko-planinskim predelima, a temperature u Prizrenu do 20 stepeni, dok će u Župskom kraju biti od 12 do 15 stepeni Celzijusa. Čuste vijesti Radija Astra, poštovani slušalci. Ove iste vijesti možete ih posjetiti na web stranici info_ks.net, a kompletan program mogu slušati slušalci, odnosno gledalci koji su priključeni na kablovskom operatoru TV Eho Rečane. Dobar prijem i ugodne trenutke u nastavku našeg programa želi vam ekipa Radija Astra. Svako dobro i do slušanja.